Jedna važna tema u nastavku, sve češće saobraćajne nesreće i nezgode na crnogorskim putevima. Šta država hitno mora da preduzme? E, o tome pričamo u nastavku, tačnije koleginica Nina sa sagovornikom iz uprave policije. Nina, dobro jutro ti želim. Dobro jutro Bojana svim našim gledaocima, dobro jutro vama u studiju. Tako je, koliko je osoba na crnogorskim putevima poginulo od početka godine, a koliko u posljednjih mjesec, šta je uzrok sve češćih saobraćajnih udesa i nezgoda, mi u nastavku pričamo sa našim sagovornikom, predstavnikom uprave policije, Markom Radosinovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo šta kažu statistički podaci, koliko je osoba na crnogorskim putevima izgubilo svoj život od početka godine, a koliko u posljednjih mjeseca? Pa zaključkom sa današnjim danom na crnogorskim putevima je stradalo ukupno 60 osoba, a u proteklom mjesecu, znači govorimo o mjesecu septembru, ukupno je stradalo 6 lica. Koliko je bilo saobraćajnih udesa, koliko nezgoda? Ukupno u prvih 9 mjeseci ove godine bilo je nešto preko 4000, tačnije 4200 saobraćajnih nezgoda na crnogorskim putevima. Kada bismo ove podatke uporedili sa prošlogodišnjim, šta bi nam kazali? Pa ovi podaci govore, zaista imamo jedan paradoks, da recimo ove godine imamo značajno manje saobraćajnih nezgoda, a puno više lica koji su poginuli na crnogorskim putovima. Znači imali smo situacije, u nekoliko situacija smo imali gdje u jednoj saobraćajnoj nezgodi poginulo 3 lica, dok smo u nekoliko saobraćajnih nezgoda imali 2 poginulih lica. Tako da dolazimo do jedne brojke koja je u ovom trenutku zabrinjavajuća. Bez obzira, kažem, što sam i u početku odgovora na ovo pitanje rekao, iako imamo, kad ukupno sagledamo, manje saobraćajnih nezgoda nego u uporednom periodu prošle godine. Zašto su saobraćajne nezgode i nesreće sve češće? Pa na to pitanje, znate kako, kada dođe do saobraćajne nezgode, ono što je zadatak policije jeste da adekvatno obezbedi lice mjesta i da zajedno sa nadležnim tužiocem izvrši uviđaj saobraćajne nezgode. Što se tiče samog uzroka, ono se utvrđuje u konkretnom sudskom postupku i za sada u pravosnažno okončanim postupcima imamo podatak da je najčešći uzrok saobraćajne nezgode je ljudski faktor koji se ogleda kroz prekoračenje brzine, preticanje na nedozvoljena mjesta, zatim zbog upravljanja vozilom pod uticajem alkohola, droge, umora. Znači to su negdje ti glavni razlozi zbog čega dolazi do saobraćajnih nezgoda. U kom dijelu danas su češći udesi i šta ste do sada primijetili? Gdje se najviše gine i zašto? Pa što se tiče konkretno dijela dana, najviše saobraćajnih nezgoda se dešava u večernjim časovima, zatim u jutarnjim satima, kada je negdje ta pozornost vozača najmanja usled umora, nepažnje. Koji je bio drugi dio vašeg pitanja? Kako ste rekli? Dakle, gdje... 70 je crnih tačaka u Crnoj Gori, ili tako? Najviše saobraćajnih nezgoda se dešava na magistralnim putnim pravcima. Značajno manje od gradskog jezgra, gradskih jezgara u Crnoj Gori. A koliko je vozača koji voze pod dejstvom alkohola? Pa u protekloj godini mi smo skoro 80.000 vozača alkotestirali. Od tih lica smo preko 3.200 lišili slobode zbog uticajem alkohola. Šta uprava policije preduzima kako bi ove brojke bile što manje i šta država pod hitno mora da uradi? Pa gledajte, ono što je i ustavom i zakonom dato jeste da se policija stara o bezbjednosti građana. Jedan od tih aspekata jeste i bezbjednost saobraćaja. Međutim, mi moramo tu pod hitno sistemski prići ovom pitanju. Mislim da se dovoljno ovom pitanju nije u obrazovnom sistemu da se pitanje bezbjednosti saobraćaja na pravilan način ne tretira. Znači moramo od osnovnog i srednjeg obrazovanja uvesti obavezno upoznavanje saobraćajnih propisa, to jest bezbjednost saobraćaja. Pored toga mislim da i porodica kao ključni, kao osnovna ćelija društva, mislim da se u njoj ne vodi dovoljno računa kako se naši članovi porodice ponašaju u saobraćaju. Mi imamo dosta često praksu da recimo za 18. rođendan ili kada se položi vozački ispit mi kupujemo vozila možda i koja nisu adekvatne kubikaže, što naravno te mlade osobe negdje i postiču na malo bržu vožnju i onda imamo rezultat kakav imamo. Pored ovih segmenata svakako nismo mi iz uprave policije zadovoljni ni sa kaznenom politikom, posebno u krivičnim postupcima, jer recimo imamo situaciju
da usled saobraćaja nezgode neko zadobije teške tjelesne povrede, a da u sudskom postupku, posebno apostrofiran krivični postupak, mi imamo tamo neku uslovnu osudu ili rat u javnom interesu i mislim da bi po tom pitanju sudovi i nadležna tužilaštva mnogo ozbiljnije trebalo da se pristupi ovom pitanju i da se ove situacije znatno ozbiljnije tretiraju. Budući da ste pomenuli i kaznenu politiku, često stručnjaci polemišu da li bi bolje rezultati dale strože mjere ili preventivne mjere, odnosno strože kazne ili preventivne mjere. Kakav je vaš stav? Pa generalno te dvije mjere jedne drugu nadograđuju. Znači mora se i preventivno raditi, a naravno i kaznena politika mora biti strožija, znači posebno u ovim postupcima koje sam prije naveo. Tako da jedna drugu nadopunjuju i svi segmenti društva se definitivno moraju uključiti po ovom pitanju da na crnogorskim putevima imamo što manje stradalih lica. Koliko je na crnogorskim putevima patrola, presretača? Pa gledajte, uprava policije je organizovana da u svakoj opštini u Crnoj Gori imamo organizacione jedinice, zavisno od veličine opštine, da li je to stanica policije ili odeljenje bezbjednosti. I u svim tim stanicama ili odeljenjima bezbjednosti mi imamo saobraćajne patrole koje su svakodnevno na terenu. Ali opet vam kažem, ne možemo na svakoj krivini, na svakoj kritičnoj tačici u 24 sati imati saobraćajnu patrolu. To je jednostavno nemoguće kako kod nas, kao i ostalim policijama svijeta. Mi radimo ono što je naravno iz našeg domena. Saobraćajne patrole su tu. Moram napomenuti da saobraćajne patrole ne vrše samo poslovi iz oblasti saobraćaja. Vrlo često oni učestvuju kada dođe do izvršenja nekog krivičnog djela na obezbeđenju lica mjesta ili za rešavanje tog krivičnog djela. Zatim imamo angažovanje vezano za štićene ličnosti, sve to negdje malo opterećuje rad saobraćajne policije, ali naravno mi ovdje iz uprave policije se trudimo da one budu što više na putnim pravcima, da budu vidljive i da negdje i preventivno i represivno djeluju kada su ispunjeni uslovi. Još jedno pitanje, MUP je još 2014. godine predložio kupovinu savremenog stacionarnog radarskog sistema koji još uvijek nisu kupljeni. Znate li zašto? Pa ta priča već proteže se nekoliko godina. Ono što vam mogu saopštiti jeste da su ove godine obezbijeđena sredstva od 1.200.000 € za prvu fazu instaliranja stacionarnih radarskih sistema. Ono što je bilo iz domena uprave policije to odradilo. Mi smo formirana je podkomisija koja je obišla sve opštine u Crnoj Gori. Mi smo 90 kritičnih tih dionica puta gdje se najčešće dešavaju saobraćajne nezgode tretirali. Nakon toga je sad red na Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali zbog znati sami kako su složene tenderske procedure, trenutno je to u fazi da bi trebalo da se raspiše tenderska procedura, da se odabere najpovoljniji ponuđač i da konačno krenemo sa instaliranjem tog sistema. I to još jednom za kraj, šta bi bio vaš apel svim našim gledaocima, ko bi još trebalo da preuzme odgovornost za sve ovo što se dešava i kako stati na put bahatoj vožnji? Pa ne radi se samo o odgovornosti, znači jednostavno mi moramo ovom pitanju ozbiljnije da ga tretiramo i ozbiljnije da mu priđemo. Znači kada se dođe do serije saobraćajnih nezgoda, fokus je na upravu policije i nije sporno, nije niko ne bježi od odgovornosti ako te odgovornosti ima, ali definitivno svi segmenti društva koje sam vam na prethodno pitanje odgovorio moraju ozbiljnije da se uključe ovo pitanje, jer dominantna uloga policije jeste represivni karakter, nije edukovanje stanovništva, nije podizanje kulture u saobraćaju, a moramo se složiti da ta kultura nije na dobrom nivou. Ako uzmemo podatak da smo mi recimo samo u 9 mjeseci ove godine izdali 80.000 naloga i preko 20.000 prekršajnih prijava, dolazimo zaista do podatka da je svaki četvrti, peti građanin ove države kažnjen zbog ponašanja u saobraćaju. Znači, to sve govori da upravo policija radi sve što je u njenoj moći, da se smanji broj poginulih lica na putevima u Crnoj Gori, ali bez saradnje sa drugim organima definitivno da ne možemo doći do željenog rezultata. Vaša poruka za kraj svim vozačima i učesnicima u saobraćaju? Poruka svim vozačima da pažljivo, odgovorno učestvuju u saobraćaju i da ne čine saobraćajne prekršaje i da ne pristupamo na način da bezbjedno upravljamo samo kada je saobraćajna patrola negdje u blizini, već i kada prođemo tu saobraćajnu patrolu da na isti način kulturno i odgovorno se ponašamo saobraćaju. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutro. Molim, hvala vam.
Dakle, eto, dragi gledaoci, čuli ste, bio je to Marko Radosinović iz uprave policije.